Dragi učenici, roditelji, dragi gledatelji, dobar vam dan. Graditeljska prirodoslovna i rudarska škola iz Varaždina jedina u Hrvatskoj obrazuje učenike za rudarska zanimanja. No mogućnosti koje pruža ova škola daleko su veće. O njima razgovaram s ravnateljicom gospođom Vesnom Vrček. Dobar dan, dobrodošli. Hvala. Upoznajte nas, molim vas, na početku s osnovnim informacijama o školi. Pa evo, Graditeljska prirodoslovna i rudarska škola ove godine je trebala slaviti 80. godišnjicu kao jedna od najstarijih škola u Varaždinskoj županiji. Međutim, taman taj datum je krenula online nastava i eto, čekamo bolje dane. Graditeljska škola nudi veliki izbor različitih zanimanja od prirodoslovne gimnazije preko graditeljskih zanimanja četverogodišnjih i trogodišnjih, pa prehrambeni tehničari, ekološki tehničari, trogodišnja zanimanja kao što su zidar, keramičar, monter suhe gradnje, te jako atraktivno među dečkima zanimanje rukovatelj samostalnim graditeljskim strojevima. To su zanimanja trogodišnja koja su vrlo tražena i vrlo deficitarna na tržištu rada kako u Hrvatskoj, tako i u Europi, i naši učenici, osim što dobivaju posao odmah nakon završetka školovanja, imaju mogućnost dobiti i stipendije od poduzeća i obrtnika kod kojih rade praksu. Ostala tehnička zanimanja, recimo najatraktivnije među tehničkim zanimanja je u svakom slučaju arhitektonski tehničar, koje je zanimanje pogodno za nastavak školovanja. Posebno moderna zanimanja koja su u stvari uvijek u trendu su zanimanja iz prehrambenog područja. To su prehrambeni tehničar i tehničar nutricionist. Prehrambeni tehničar je malo više zanimanje koje se bavi industrijom i obradom hrane, čuvanjem, skladišćenjem i slično, dok tehničar nutricionist kreiraju jelovnike, te svečane, svakodnevne, specijalizirane za određene grupe ljudi, sportaše, trudnice, bolesnike, znači ljude koji trebaju posebne oblike prehrane. Ekologija kao dio kemijske tehnologije je zanimanje koje je sve poželjnije. Ono po čemu je naša škola jedinstvena je gimnazijski program. To je prirodoslovna gimnazija koja je takva, jedini takav razred u našoj županiji, a ni u Hrvatskoj ih baš nema puno. To je jedina gimnazija koja ima iz prirodoslovnih predmeta, znači kemije, fizike i matematike, biologije, sve 4 godine vježbe. Znači ima dvostruku satnicu, duplu satnicu iz tih prirodoslovnih predmeta, a uz to smo vrlo dobro opremljeni. Znači imamo gotovo sve moderne uređaje, instrumente za različita mjerenja, pa mogu raditi i klasične vježbe, kao kemijske klasične analize i kao instrumentalne vježbe koje su vrlo atraktivne i vrlo ovako, više onako računalnog tipa. Znači, gimnazija, osim što je dobra podloga za prirodoslovlje, ima i dodatne sate matematike, tako da tu matematiku učenici uče skoro na razini matematičke gimnazije, samo da vas to ne preplaši. To je samo u svrhu da što bolje i što lakše položite državnu maturu iz matematike, jer cijelo prirodoslovno i biomedicinsko područje traži A razinu matematike, tako da evo, bez posebnih priprema uz tu dodatnu nastavu kroz 4 godine je moguće to postići. U području kemije smo možda i najbolji. Tu smo imali i državnog prvaka iz kemije i učenika koji je imao najbolji rezultat iz kemije na državnoj maturi prije 3 godine. Tako da nam je evo kemija recimo možda dominantna. To je i nasljeđe one nekadašnje škole iz prošle države gdje su kemičari bili baš prilično atraktivno zanimanje, odnosno program. Posebno još jedna stvar, neobično da naši profesori, svi profesori kemije, sudjeluju u ispravljanju državne mature iz kemije. Tako da je to iskustvo koje je jako korisno zbog načina predavanja i načina rada u kemiji. Pa nam je to recimo zanimljivo jer ne morate imati neke dodatne pripreme, a da kroz 4 godine čujete sve
štoseve, sve cake koje trebate znati za položiti državnu maturu i to kod nas ide jako dobro. Kojim se dodatnim aktivnostima učenici mogu baviti? Dodatne aktivnosti pa uz slobodne aktivnosti tipa čitalački klub, šah, pa onda nekakve čitanje do zvijezda, pa različite sportske aktivnosti. Imamo i brojne, imamo jednu posebnu aktivnost, to je rock klub i rock band koji uvijek treba dodatne muzičare i pjevače, tako da ako ste sposobni, ako želite svirati, pjevati, ako to znate, uvijek ste dobrodošli u bend. Bend uvijek nastupa na maturalnoj večeri, kao ima svoju gažu, svoj dio programa i nastupe za božićne koncerte za kraj godine i povremen. Tako da to je ovako atraktivno jer imamo baš taj svoj pravi bend. Osim toga, bave se učenici brojnim humanitarnim aktivnostima, pa pomažu Ludbreškom suncu. To je tradicionalno, svake nove godine se organiziraju te humanitarne akcije za Ludbreško sunce, za socijalnu samoposlugu, a po novom sad i za spas i za sklonište dobrote, znači da malo i životinjama pomažemo. Jedna od, recimo, neobičnih aktivnosti za ovakvu prirodoslovnu tehničku školu je i natjecanje iz simuliranog suđenja. Znači, tu se učenici užive u uloge odvjetnika i sudaca i prezentiraju neki predmet, brane, znači sude i sve odrade kao u pravoj sudnici. Čak imaju i vježbe baš u pravom našem Varaždinskom sudu, pa ih malo tu nadgledaju sutkinje koje im daju koje kakve sugestije, tako da su ti učenici koji su sudjelovali u tom natjecanju dva puta bili državni prvaci iz simuliranog suđenja. I to bi bilo to? Pa to bi više poruka manje. Učenicima. Poruka učenicima, evo, dobrodošli ste u našu školu, poklonite nam povjerenje, mi ćemo se u svakom slučaju truditi da osim znanja razvijemo i neku empatiju za svijet oko vas, da postanete dobri ljudi. Znači, svijet ostaje vama, a mi želimo da taj svijet bude i ljepši, i bolji, i pošteniji. Eto. Evo, dragi učenici, čuli ste poruku ravnateljice Graditeljske prirodoslovne i rudarske škole iz Varaždina. Hvala vam lijepa. Hvala vam. Hvala lijepa i vama. Srdačan pozdrav.